Oko 200 učesnika tokom 7 sajamskih večeri predstavit će se na prvom sajmu kulture mladih na selu u Pećincima koji će se održati od 20. do 26. oktobra u sali Kulturnog centra Pećinci. Iskreno se nadamo da će svi naši građani moći da se odazovu svih 7 dana, dakle i uživaju u nastupu svih kulturno-umetničkih društava, tamburaško-pesničkim, pozorišnim, filmskim, književnim i muzičkim večerima. Svi programi planiranih 7 sajamskih večeri počinju u 20 časova. Za cilj je upravo to da na ovom festivalu privučemo što više mladih, u prvom redu, kada to kažem, mislim na decu, zatim je omladinu, koji su aktivno učestvovali, ako kažem, samo u prošloj godini, da smo imali oko 1000 dece i mladih, a naše programe vidjelo je oko 2000 posetilaca. Pored Ministarstva kulture i informisanja i Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i informisanje, pokrovitelj ove manifestacije je i opština Pećinci. Mi smo prošle godine obnovili krov, urađena je fasada, grejanje sređeno, video nadzor. Naravno, mi imamo plan tokom iduće godine, ako uspemo, uradili smo projekat za unutrašnje sređivanje. U okviru svečanog otvaranja biće predstavljen dokumentarni film pod nazivom Kulturni centar Pećinci 40 godina sa vama.